Komunalna inspekcija opštinske uprave Tutina nakon prvih padavina prethodnih dana podsjetila je građane na zakonsku obavezu čišćenja snijega ispred svojih zgrada i kuća, kao i poslovnih i ugostiteljskih objekata. Na osnovu opštinske odluke o komunalnom redu, komunalna inspekcija je također upozorila građane da blagovremeno očiste snijeg i led, kao i ledenice sa krovova. Odlukom o komunalnom uređenju predviđeno je da su u zimskim danima fizička i pravna lica dužna da redovno čiste led i snijeg sa trotoara ispred svojih stambenih objekata i zgrada poslovnih prostorija, kaže komunalna inspektorka opštine Tutin Hajrija Dazdarević. U cilju obezbeđivanja uslova za bezbedno i nesmetano odvijanje saobraćaja u gradu, u zimskom periodu sa određenih javnih površina vrši se redovno uklanjanje snijega i ledenih naslaga sa kolovoza i trotoara, kao i ledenica sa krovova i isturenih delova zgrada. Uklanjanje snijega i leda sa trotoara ispred porodičnih stambenih zgrada, stambenih zgrada kolektivnog stanovanja i poslovnih prostorija vrše vlasnici, odnosno korisnici zgrada, drugih objekata, odnosno poslovnih prostorija, i kao i stanari stambenih zgrada u kolektivnom stanovanju. Sa krova i drugih spoljnih delova zgrade, bez obzira na namenu i vlasništvo, koja se graniči sa javnom saobraćajnom površinom, vlasnik, odnosno korisnik zgrade, dužan je da uklanja ledenice radi sprečavanja i otklanjanja opasnosti po život i zdravlje ljudi i bezbednost dobara i okoline. Za uklanjanje ledenica sa krovova stambene zgrade kolektivnog stanovanja i drugih zajedničkih spoljnih delova zgrade odgovorni su svi stanari zgrade. Za uklanjanje ledenica sa spoljnjeg dela zgrade koji je u sastavu određenog stana ili drugog posebnog dela zgrade, a koji je dostupan, za uklanjanje odgovoran je vlasnik, odnosno korisnik tog dela zgrade. Snijeg se mora sa trotoara odmah očistiti kako ne bi došlo do zaleđivanja. Svi građani i pravna lica su dužni da se pridržavaju i izvršavaju navedene obaveze. U protivnom, komunalna inspekcija će biti prinuđena da podnosi prijave prekršajnom sudu zbog neizvršavanja obaveze po ovoj odluci, kažu u komunalnoj inspekciji.